Folklorni ansambl Crna Gora će u periodu od 21. do 30. maja učestvovati na velikom dječjem festivalu u glavnom gradu Ukrajine. Ovaj događaj biće pod organizacijom Ministarstva kulture Ukrajine i grada Kijeva. Prilikom gostovanja naši pioniri će izvesti 3 koreografije, igre iz stare Crne Gore, Boke i Vrsute. Ovim povodom biće upriličen prijem kod ministra kulture, ali i kod gradonačelnika Kijeva i direktora Nacionalnog muzeja Ukrajine. Pioniri će i pored predstavljanja naše tradicije učestvovati na raznim društvenim aktivnostima, u sklopu kojih će djecu iz Ukrajine učiti našim tradicionalnim igrama i pjesmama. Za ansambl neće biti predaha. Već par dana poslije povratka, omladinci kreću za Bratislavu i Bugarsku. Na generalnoj probi snimili smo jedan dio priprema, a ujedno i razgovarali sa našim mališanima. Koliko dugo treniraš u ovom ansamblu? Igram 6 godina. I gdje ste do sad bili sve? 2 puta u Poljsku, a sad ćemo u Ukrajinu. Koji si razred? 4. Koliko dugo treniraš u ovom ansamblu? Sad će 5. godina. Da li ti je ovo prva turneja gdje ideš? Nije mi prva turneja, idem u Ukrajinu, Kijev. I gdje si do sada bila? Bila sam jedan put u Poljskoj. Da li ti je ovo prva turneja na koju ideš? Ne, bio sam već na 5 turneja. I gdje si tačno išao? Bio sam 2 puta u Poljsku, u Banja Luku i sad idemo u Kijev. Bio sam i u Parizu.